korisne informacije. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za sredu, 3. jul. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar je danas oslabio za 0,2% i zvanični srednji kurs iznosi 114,13 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Srpska valuta je prema zajedničkoj evropskoj valuti 1,4% slabija nego pre mjesec dana, a za 1% je jača u odnosu na pre godinu dana. Indikativni kurs dinara prema dolaru oslabio je 0,6% i danas iznosi 87,71 dinar. Prema dolaru je dinar slabiji za 1,4% na mjesečnom nivou, a na godišnjem nivou je jači za 4,3%. Isplata četvrte rate jednokratne pomoći u iznosu od 4.000 dinara za penzionere, čija su mjesečna primanja manja od 15.000 dinara, počela je danas. Saopšteno je iz Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. Kako se navodi, pravo na jednokratnu novčanu pomoć imaju penzioneri kojima mjesečni iznos penzije, odnosno naknade, ostvarene samo po domaćim propisima, ne prelazi iznos od 15.000 dinara. U ambulanti hitne pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je medicinski zbrinut veći broj pacijenata. Najviše je bilo pacijenata sa hipertenzijom. Dežurni lekari su 3 puta izlazili na teren, a jedan pacijent je prevežen na dalje lečenje u Somborsku bolnicu. Putari Bačka puta danas rade na deonici Bač-Selenča-Ratkovo. Na tom putnom pravcu kose travu u putnom pojasu i postavljaju vertikalnu saobraćajnu signalizaciju. Jutro su 8.30 u Laliću je otpočeo remont trafostanica i dalekovoda. Do 13.30 bez struje će ostati kompletno naseljeno mesto Lalić. U Srbiji danas pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura iznosit će 30 stepeni. Vetar će biti slab promenjivog pravca. Jutarnja temperatura se kretala od 8 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 25 do 30 stepeni. U Srbiji će prema izgledima vremena za narednih 7 dana u periodu do 10. jula biti pretežno sunčano i toplo. U petak će u planinskim, a zatim do kraja perioda i u ostalim krajevima zemlje doći do lokalnog razvoja oblačnosti i pojave popodnevnih i večernih pljuskova sa grmljavinom. Temperatura će se kretati oko prosječnih vrednosti za ovo doba godine i iznosit će od 25 do 30 stepeni. Na području opštine Odžaci jutarnja temperatura je bila 19 stepeni, vazdušni pritisak je 1007 milibara, vlažnost vazduha 85%. Vreme je tiho i bez vetra. Meteorolozi za opštinu Odžaci za danas najavljuju sunčano i toplo vreme, a maksimalna dnevna temperatura bit će 29 stepeni. Podzemne vode se nalaze na 309 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 530 cm, što je 10 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Poštovani slušalci, bile su ovo servisne informacije. Hvala na pažnji.